Prva tačka koju Šejh spominje jeste da čovjek ulazi u borbu nespreman. Ulazi u borbu nespreman, ulazi u sukob sa džinnima, šejtanima i ulazi u sukob sa džinnima, ljudima, a nije spreman za to. Misli da može da on poziva druge, misli da može da on upozorava druge, a sam nije neke stvari sa sobom raščistio. Kaže Allahu poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem: "Neka niko od vas sebe ne isturava u poniženje." Neka niko sebe ne stavlja u poniženje, pa ga upitaše ashabi, drugovi Allahovog poslanika: "O Allahov poslanice, kako to čovjek sam sebe istura da bude on taj koji će biti ponižen?" Reče Allahov poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem: "Ulazi u iskušenja koja nije spreman, izaziva iskušenja koja nije spreman da ih podnese, pa ga onda uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala na takav način ponizi."